U 62. finalu Kupa grada u fudbalu igraće Vladimir Durković i Senjak. Branilac trofeja ekipa Durkovića pobedila je u polufinalu Jermusa 2-0, a Senjak u Petrovcu ekipu Padeža sa 4-1. Najavljujući finale, predsednik Fudbalskog saveza grada Pirota Vladica Tošić istakao je da možemo biti ponosni na ovo takmičenje koje ima zaista dugu tradiciju. Takmičenje na koje smo mi svi u Fudbalskom savezu grada Pirota, ali mogu se slobodno reći i u Fudbalskom savezu Srbije, itekako ponosni, pošto je ovo 62. finale Kupa grada Pirota, jedinstveno takmičenje koje se u kontinuitetu održava punih 62 godine. Veliko mi je također zadovoljstvo da pozdravim i finaliste ovogodišnjeg Kupa grada. Ove godine Kup grada Pirota okupuje 16 ekipa, što je najveći broj u poslednjih nekoliko godina, što je pokazalo izuzetno veliko interesovanje, a to je rezultat rada Fudbalskog saveza grada Pirota, ali eto, ja stalno koristim priliku da se zahvalim i svim ljudima koji vode fudbalske klubove. Finalisti najavljuju veliku borbu i juriš na pobedu, ali niko ne preuzima ulogu favorita. U ime svih u klubu mogu da kažem da smo izuzetno presretni što treći put učestvujemo u finalnoj utakmici Kupa grada. Na neki način to nam je bio cilj od prošlog Kupa grada. Svi smo nekako težili da se nađemo u finalu, pa tamo kako bude, to je jedna utakmica, ništa se ne zna. Smatram da smo time što smo ostvarili cilj da uđemo u finale sutra rasterećeni, da će igrači da pokažu svoj maksimum. Svi smo se spremali unazad mesec i malo više od za tu utakmicu, tako da očekujem dobar fudbal. Pre 2,5 godine smo obnovili rad kluba koji je postojao tokom 80-ih godina. U prvoj godini smo osvojili opštinsku ligu, sada igramo okružnu, imamo velike ambicije, plus sada i kup grada u kome takođe polažemo velike ambicije. Sve utakmice su, ne bih izdvojio posebno ni jednu, niti polufinale, ništa, ali sve utakmice su bile teške, zanimljive, prošli smo, tu smo gde smo. Naravno, cilj svih u klubu je da osvajanje Kupa grada. Uvažavamo protivnika treća godina za redom kako igraju u finale, što je za svako poštovanje, ali zna se, naše ambicije su osvajanje Kupa grada. Žrebom je odlučeno da nominalno domaćin finala bude ekipa Vladimir Durković. Susret na gradskom stadionu Dragan Nikolić počinje u 16 sati i 30 minuta. U predigri će se sastati ženske ekipe Jedinstva iz Zemuna. Uz pomoć lokalne samuprave, Fudbalski savez grada Pirota i Fudbalski savez Pirotskog okruga obezbedili su nagrade za najbolje. Pored pehara, tu su i novčane nagrade za finaliste, najboljeg igrača i najboljeg strelca 62. ciklusa Kupa grada u fudbalu.